čekamo do Borise. Pa nasi, ono Goriše, ono šampiona, Bosne i Hercegovine. Srednje kategorije. Gdje si Dado? Dado! Malo ćemo se smiriti, tako zvoljno Tarasić. Evo Kahara, šta bude? Jedan udarac riješeno, sve, svi problemi riješeni! Pio i ostao šampion! Evo Kahara, dajte dole pehare! Dajte dole pehare, evo daće dole, evo tu je Pašaga! Evo pehare, publiko, pozdravimo! Pio i ostao šampion Bosne i Hercegovine! Zaraša, mjese industrije Balja. Mjesta industrija Balja, domaće najbolje. Tala transporti, sponsori. Kaže, pozdravljamo vas s ovom pjesmom. Pusti ono našu bala.